Plaža Jaz imali konkurenciju. Sea Dance, ne zove se bez veze tako. Festival koji je nakon prve godine osvojio nagradu. A šta reći o Prodigiju? Prodigy je jedan od prvih bendova te vrste. I mislim da ne postoji osoba koja nije bar čula neku njihovu pjesmu. Ja sam siguran da će na tom koncertu biti ljudi koji imaju 20 godina i koji imaju 50 godina. Prodigy u 20. vijeku su za mene bili revolucija. Nosili smo naočare za sunce, a sad nosimo naočare za vid i ponovo idemo na koncert grupe The Prodigy. Ja sam se plašio njih kad su se pojavili. Ta količina energije je prosto nezamisliva. Znači, ni na jednom drugom koncertu se ne može osjetiti kao na njihovom. Prodigy je pisao istoriju dance muzike u Evropi. Sea Dance polako piše istoriju festivala u Crnoj Gori. Prodigy, 15. jul, Plaža Jaz, doista da ludujemo zajedno i da se iskačemo. Mislim da poslije tog datuma ništa neće biti isto. I onda misliš ne mogu ti iznenaditi, a onda kažu Roisin Murphy. I Roisin Murphy je stvarno ikona 21. vijeka. Uzme pomalo italijanskog diska, hausa, malo countrya. Sing it back, bring it back, sing it back to me. Definitivno ne treba propustiti koncert. Mnogi bi rekli muzički hedonistički raj. Nešto specijalno će da obuče za nastup na Sea Dance, sigurno. Jedna je Murphy, divna plavuša. Vjerovatno će taj koncert završiti tako što ćemo svi otići u more. Tolike vriske, tolikog skakanja, malo rasklađenja će uvijek dobro doći u vodi. Konačno Sea Dance festival. Svi na Sea Dance.